Poštovani učesnici regionalne konferencije Partnerstvo za konkretnu regiju, želim vam dobrodošlicu u Dubrovniku iz Evropskog parlamenta u Briselu. Žao mi je što zbog radnih obaveza u Briselu danas ne mogu fizički da budem sa vama, ali svakako, kao poslanik Evropskog parlamenta iz Slovenije, koji sam već u prethodnom mandatu Evropskog parlamenta mnogo radio na podršci zemalja Zapadnog Balkana u njihovom pristupanju Evropskoj uniji, veoma podržavam naslovnu poruku vaše konferencije. Jer razumevanje, saradnja, partnerstvo su ključ suživota, kreativnosti i razvoja kako u lokalnoj zajednicima, opštinama, regionima, državama, kao i u Evropskoj uniji. Ovo je posebno važno za koherentan regionalni razvoj i razvoj ruralnih područja. Sam se dosta nosim sa ovim izazovima, a ovi izazovi su također veliki u svim zemaljima Zapadnog Balkana, gdje se selo sve više prazni i seljava. Ponegde su iseljena šira ruralna područja i skoro cela sela. Naprimjer, na jugu, istoku Srbije, u Slavoniji, u Hrvatskoj. Najnoviji podaci i prognoze govore da će u periodu od 1989. do 2050. godine na području Zapadnog Balkana zabilježit će najveće emigracije i pad stanovništva. Bosna i Hercegovina čak 29%, Srbija čak 24%, Hrvatska čak 22%, pa i Albanija čak 18%. Kako zadržati posebno mlade na selu, omogućiti da imaju kvalitetan život uporediv sa onim koji uživaju mladi u gradovima, izazov je, ali i prilika za lokalne zajednice, opštine i samo državu, sa kojim u moje čvrsto verenje svi moramo da počnemo ozbiljno da se bavimo uz pomoć jasnih strategija, uz podršku opština, države, Evropske unije, kao i investicionalne saradnje privrede, univerziteta, uvođavanjem novih tehnologija i također sa društvenim inovacijama. Što je upravo srž koncepta pametna sela Smart Villages, čijim se ja radim već više godina i čiji sam idejni otac. Pametna sela su ruralne zajednice koje koriste inovativna rješenja da poboljšavaju svoju otpornost i nadograde lokalne snage i mogućnosti. One se oslanjaju na participativni pristup razvoju i implementiraju svoju strategiju za poboljšanje svojih ekonomskih, društvenih pa i ekoloških uslova, posebno mobilizacijom rješenja koje nude digitalne tehnologije. Pametna sela ima koristi od saradnje i saveze sa drugim zajednicama i akterima u ruralnim i urbanim sredinama. Implementacija strategije pametna sela može se zasnivati na već postojećim inicijativama i može se finansirati iz različitih javnih i privatnih izvora, pokrivajući najmanje sljedeće oblasti. Najprije dostup do kvalitetnog interneta, a onda pričamo o pametnoj poljoprivredi, energetskom sektoru, mobilnosti, e-zdravstveni zaštiti, oskrbi starijih na selu, turizmu, preduzetništvo, pričamo i o bioekonomiji. Poštovani, u nadi da sam vam u svojom pozdravnom obraćanju dao neku zanimljivu ideju za nove načine jačanja partnerstva i razvoja vaših opština, regiona, zemalja, a i za vaše dalje diskusije, želim vam prijatno kreativno druženje na konferenciji i sve najbolje. Pozdrav iz Brusela.